Važna vest za vozače kamiona. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije podsjećaju da je teretnim vozilima ukupne mase preko 12 tona već 5 godina zabranjeno kretanje na Pančevačkom mostu preko Dunava i da će u narednom periodu policija pojačano kontrolisati saobraćaj na tom državnom putu. Zašto? Zato što je primećeno da uprkos zabrane na koju ukazuje postavljena saobraćajna signalizacija, mnogi ne poštuju ovo pravilo i prelaze most sa kamionima težim od 12 tona. Ako znate nekoga ko vozi kamion, podelite sa njime ovu informaciju, prosledite mu ovaj video. Kamiondžije se inače žale da saobraćajci kad hoće uvek mogu da im nađu neki prekršaj zbog kojeg će im napisati prijavu, a kazna je u ovom slučaju 5.000 dinara za nepostupanje po saobraćajnoj signalizaciji, ali može biti čak i 10 puta veća u slučaju da se obavlja tranzitni prevoz vozilom čija je najveća dozvoljena masa veća od mase navedene na dopunskoj tabli postavljenoj uz znak obavezan smer, kazna je čak 50.000 dinara.